Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. I gotovo nedelju dana od posete Aljbina Kurtija Skoplju i Tetovu uz isticanje simbola Velike Albanije izostaju osude međunarodne zajednice. Predsednika Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovana Drecuna to ne čudi i ističe da problem nisu samo Kurtijevi stavovi, već to što uveliko radi na realizaciji koncepta Velike Albanije. Američki ambasador u Beogradu rekao je da Kurtijeva poseta Skoplju i Tetovu uz isticanje simbola Velike Albanije nije pitanje za njega, dok ambasador u Prištini poziva na dijalog i osnivanje zajednice srpskih opština, tvrdeći da Sjedinjene države ne podržavaju ni Veliku Albaniju, ni Veliku Srbiju, kao ni prekrajanje državnih granica na Balkanu. U pokrajinskoj vladi je danas potpisan protokol o saradnji između Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam i Nacionalne asocijacije turističkih vodiča Srbije sa ciljem podizanja svijesti o kongresnom i konferencijskom turizmu kroz organizaciju Konvencije Svetskog udruženja turističkih vodiča. Protokol su potpisali Pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević i predsjednica Nacionalne asocijacije turističkih vodiča Srbije Ivana Ćuruvija, koji su se složili da je Konvencija Svetskog udruženja turističkih vodiča od strateškog značaja za destinacijski i konferencijski turizam u Vojvodini. Za novu školsku godinu je opština Stara Pazova obezbedila besplatne udžbenike za sve učenike od 1. do 4. razreda, rekao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Podsetio je da je u prethodnih desetak godina ova lokalna samouprava obezbeđivala besplatne udžbenike i školski pribor samo za prvake, a sada će besplatne udžbenike dobiti 2579 učenika. Do sada je bila praksa da finansiramo udžbenike za decu koja kreću u prvi razred, i to je već praksa unazad desetak godina, što su roditelji veoma pozitivno prihvatali, rekao je predsednik. Za ovu namjenu iz opštinskog budžeta je izdvojeno 25 miliona dinara i predstavlja još jedan način podrške i pomoći porodicama sa decom školskog uzrasta. Roditelji su krajem prethodne školske godine preko škola bili obavešteni o tome da će opština finansirati kupovinu udžbenika, tako da su sa radošću primili ovu vest, jer svaka pomoć pri opremanju deteta za polazak u školu uvek je dobrodošla. Radinović je rekao i da se nada da će opština u narednom periodu finansirati udžbenike za sve osnovce u opštini. Kako EPS najavljuje, bez električne energije će u subotu 19. augusta ostati i potrošači u Belegišu u periodu od 8.30 do 14 časova, i to u ulicama Braće Trninić, Pere Radinovića, Dušana Gradića, Braće Vlašić, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Sonje Marinković, Srete Adamovića, Kralja Petra od brojeva 54 i 49 do kraja ulice, zatim ulica Vere Miščević, Steve Petrovića, Svetozara Miletića, ulica Vuka Karadžića, od sredine do kraja ulice. U drugom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo iz Stare Pazove u Rumi igra protiv ekipe gradskog fudbalskog kluba Sloven. U nedelju Omladinac dočekuje Podunavac iz Belegiša. Ova utakmica opštinskog derbija počinje u 11 časova. U drugom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu Radnički iz Nove Pazove na svom terenu dočekuje Slaviju iz Novog Sada. U nedelju Dunav na svom terenu igra protiv Hajduka iz Divoša. Jadran gostuje u Novom Sadu, a ova utakmica počinje u 10 časova. U drugom kolu Sremske lige Sremac iz Vojke u nedelju 20. avgusta gostuje u Novim Karlovcima ekipi Polet. Sve utakmice počinju u 17 časova. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u osminu finala Mastersa u Cincinnatiju, pošto je sinoć savladao Italijana Jannika Sinera sa 2:0. Lajović je izjavio nakon meča sa Sinerom da je znao da ga očekuje težak meč, ali da je uspeo da skine pritisak i dođe do trijumfa. Naredni protivnik Lajoviću će biti Amerikanac Taylor Fritz. Najbolji srpski teniser Novak Đoković izjavio je da je također zadovoljan plasmanom u osminu finala Mastersa u Cincinnatiju i dodao da poštuje narednog protivnika Francuza Gaela Monfisa.
Sutra promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i iznad većeg dela zemlje suvo. Samo na severu i u brdsko-planinskim predelima ponegde se očekuje kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 15 do 21, najviša dnevna od 30 do 33 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i doviđenja.